znači, znači mi što nam neko daje podršku i što nam nekako daje podsvih da nastavimo da se bavimo tim. Takmičenjima je bilo lepo, mislim, pored toga što smo radili testove, družili smo se i na takmičenjima generalno se ne govori mnogo o prijateljstvima koje se stiču između drugara iz raznih gradova. Tako da to je danas uvijek. Ovdje sam svoje drugo mjesto na republičkom takmičenju iz multimedije, odnosno pravili smo film na temu Moj svijet u dobu pandemije. Dolazim iz tehničke škole, tako da smo znanja stečeno u školi primenili i stigli do uspjeha na takmičenju. Takmičenje su veoma bitna jer ona u stvari pokazuju izdvajanje određenih učenika od većine i pokazuju našu želju da radimo i učimo još više.